الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Jedna od Allahovih blagodati jeste i to što nas je počastio da živimo mjesec Ramazan, da možemo da postimo mjesec Ramazan, da možemo da ibadet činimo uzvišenom u mjesecu Ramazan. I zaista je neizmjerna blagodat što nas je Allah time počastio. Zato imajmo na umu, draga moja braćo i cijenjene sestre, jedan kuranski princip. On glasi: la in shakartum la azidannakum, ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati, kaže Allah uzvišeni. Salavat i salam, mir i spas neka su na Allahu poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede radeći dobra djela, slijedeći poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve do dana sudnjeg. Mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovom zbirkom hadisa, njegovim sahihom. Ali prije nego što počnemo išta govoriti, ja vas zamolio da se jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitam. Ridaan illahi fatih. Iskoristimo priliku da u mjesecu Ramazanu učimo dove za oni koji su preselili, kao što učimo ovdje u našem tabačkom mesdžidu, da se uvijek sjetimo imama Buharije u dovi, da mu se Allah dželešanuhu smilije što nas je počastio, što je sabrao hadisa našeg Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem na jednom mjestu, pa mi danas možemo da se družimo sa riječima i djelima našeg voljenog poslanika. Zaista, mi kao vjernici počašćeni smo time da budemo u Ramazanu. Trebamo zato da budemo zahvalni Allahu dželešanuhu na tim blagodatima. Jer zaista onaj koji je zahvalan Allahu na blagodatima mjeseca Ramazana, Allah će mu još više dati. Ali imajmo na umu da Ramazan kao takav, on je blagodat vjernicima. Ramazan kao takav je blagodat, a za svaku blagodat će se i tekako odgovarati. Zato, kao što nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči, da će čovjek biti pitan apsolutno za cijeli svoj život, za svaku minutu u svome životu koji je proveo, pa će biti posebno pitan za svoju mladost, bit će posebno pitan za nafaku, za život, za svoju porodicu, tako dalje, tako isto će biti pitan za mjesec Ramazan. Kako ovaj koji sada živimo, tako i svaki prethodni i svaki onaj Ramazan sa kojim nas Allah dželešanuhu, počasti. I zato iskoristimo blagodati mjeseca Ramazana. Iskoristimo ih na najljepši mogući način. Iskoristimo ih maksimalno da budemo od onih koji će na kraju mjeseca Ramazana biti, kako nas Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem uči, da će Allah se smilovati svojim iskrenim robovima, oprostiti njihove grijehe i izbaviti ih od džehennemske vatre. Subhanallah. Zaista je to velika blagodat od Allaha i zato je mi moramo iskoristiti. Imajmo na umu da je mjesec Ramazan također mjesec Allahove odluke. U njemu znamo da se nalazi noć Kadr, a ta noć je noć odluke. Ona nas na indirektan način uči da u mjesecu Ramazanu moramo da donosimo životne odluke. Da u mjesecu Ramazanu moramo da odlučimo da budemo bolji. U mjesecu Ramazanu iskoristimo svaki trenutak da se vežemo za našeg gospodara malo intimnije, a to najbolje možemo kroz post raditi. Također, da kroz namaz, kroz ostale ibadete koje imamo, da se vezujemo za našeg gospodara, da popravljamo svoj odnos, da čistimo naše srce. Jer to je zaista osnova naše lijepe vjere. Onaj ko ima čisto srce i, kako Allah uzvišeni kaže, da u džennet niko neće ući osim sa čistim srcem. Kada srce pročistimo i kada očistimo naše srce, kada ojačamo svoju svijest o Allahu dželešanuhu, tek tada možemo očekivati da nas Allah časti mnogobrojnim dobrim i blagodatima i možemo očekivati, ako Bog da, džennet od Allaha dželešanuhu. Zato mjesec Ramazan je prilika da učvrstimo svoje vjerovanje prema Allahu dželešanuhu, da svoj jekin, svoje ubjeđenje u Allaha učvrstimo. Mi svi vjerujemo u Allaha. Ali pitanje je čije za sebe treba da postavimo. Koliko nas vjeruje Allah? Kada Allah nam nešto kaže u svojoj knjizi, koliko nas to ispoštuje sa ne 100%, nego možemo bezbroj posto ubjeđenja da je to istina.
I da ako to uradimo, da nas čeka ako Bog da ono što nam Allah Dželešanhu obećava u svojoj knjizi. I subhanallah, jučer je bio 20. dan mjeseca Ramazana. Imali smo priliku da čitamo na mukabelama 20. džuz. U njemu ima sura Kasas, sura koja se naziva Kazivanje. I govori posebno o Musa alejhiselam. O njegovom, dakle, životu, kako je sve to teklo. Normalno, neke detalje ona izuzima, ali to se nadopunjuje u drugim kuranskim surama. Ali jedan detalj koji je meni ostao posebno fascinantan učeći mukabele, učeći tu suru, subhanallah, jeste onaj detalj kada Musa alejhi selam dolazi na Sinaj. Mi znamo situaciju, dakle, znamo kako je to teklo. On dolazi, ostavlja svoju porodicu jer je vidio vatru. I odlazi, ne bi li donio svoju porodicu, jeli da se mogu da ogriju. U situaciji kada on dolazi tamo do grma, do žbura, do drveta koji gori, javlja mu se Allah Dželešanu. O Musa, en Allahu Rabbul Alemin. Kaže, o Musa, ja sam Allah, gospodar svih svjetova. Subhanallah. I daje mu samo dva dokaza, dva znamenja. Mi znamo da mu daje štap, odnosno njegov štap koji se pretvara u zmiju, i znamo da je on stavio svoju ruku, jel tako, pod svoju odjeću i ona je postala bijela. Samo mu daje dva dokaza i kaže, za ta dva dokaza idi Musa i pozovi ga. Subhanallah. I on odlazi. On je zašto? Jer on ima jekin, ima ubjeđenje. On je čvrsto ubjeđen da mu se Allah javio. On je čvrsto ubjeđen da ta zmija koja se pretvara, to nije sihr, da to nije magija. Da je to Allahova moć. Svjestan je da ta ruka koja je pobijela, da je to Allahova moć. I ubijeđen je u to čvrsto. I on se odaziva i odlazi faraonu koji je najveći nasilnik. I poziva ga samo sa ta dva dokaza. Subhanallah. Normalno kasnije Allah Dželešanuhu šalje još dokaza. Još pomaže Musa i njegovog brata Haruna. Ali u tom trenutku vidimo njegov početak. Subhanallah. On sa dva dokaza odlazi faraonu. U našem životu mi danas svjedočimo raznim čudima. Svjedočimo da si bolestan pa ti Allah preko noći da ozdraviš. Svjedočimo da materijalno gledaš, god počeo si da propadaš. I Allah ti daje izlaz. Subhanallah. Gledaš, odgajaš svoju djecu pa ti Allah da budu hajli. To su sve čuda koja se oko nas vrti, koja nam se dešavaju. I zato samo je do nas koliko mi u stvari vjerujemo našem plemenitom gospodaru. Koliko mi vjerujemo, kazano pod navodnicima, u ta čuda. Koliko vjerujemo našem plemenitom gospodaru. Zato je mjesec Ramazan prilika njegove noći da se osamimo. Kao što se poslanik osamio pa je primio objavu. Na način osamimo se i razmišljamo malo o sebi. Razmišljamo o mjesecu Ramazana. Razmišljamo o svom odnosu prema sebi. Da li može biti bolji? A i tekako može. Da li mogu popraviti svoj odnos prema Allahu? To je moju vezu, moj namaz, moj post, moj sadaku koju dijelim. Općenito dobra djela i badete koji se vežu za Allaha uzvišenog. Da li mogu popraviti svoj odnos u svojoj porodici, među svojim rodbinom, među svojim prijateljima? Mjesec Ramazan je prilika da se preispitamo. Da malo sjedimo, ne moramo nanositi ništa na papir. Neka nam to bude u našoj glavi. Da preispitamo svoj odnos općenito prema svima. I zato imajmo na umu, kada govorimo o postu, a mjesec Ramazan je mjesec posta, najmanje je post suzdržavanje od jela, pića i tjelesnih užitaka. Kako nas, mi to učimo definiciju tako, da je post tu, od predzori do zalaska sunca. To je najmanji vid posta. Vjernik iskreni treba da posti cijelim svojim bićem. I tijelom, ali svojim duhom. Sada ja sam za danas odabrao hadis iz birke imama Buhari koji se nalazi na 1903. mjestu. Taj hadis je u poglavlju o postu. I ciljano sam izabrao njega koji zaista može čovjeku da promijeni njegov način gledanja na post. Njegov način gledanja na ostatak, ako ničega, na ostatak mjeseca Ramazana. Ovi nekoliko dana, jeli koliko nam je ostalo. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: ko ne ostavi lažni govor i postupanje po njemu, Allahu ne treba to što ostavlja jelo i piće. Subhanallah. Ko ne ostavi ružan, lažan, pokvaren govor i postupanje po tom govoru, Allahu ne treba to što ćemo ja i ti ostaviti jelo i piće što ćemo gladovati. Subhanallah. Allahu ne trebaju naši ibadeti.
Allahu ne treba naš namaz, naše gladovanje, recimo pod navodnicima. Ne treba to Allahu dželešanu. Sadaka koju udjelimo drugim, ona ne treba Allah. Ibadeti su tu da nas odgaje. Ibadeti su tu da mi postanemo bolji posle ibadeta. Zašto namaz? Zašto Allah propisuje namaz? Inne salata tenha anil fahšai vel munker. Namaz je zaista tu da te odvrati od razvrata, kaže Allah uzvišeni, i svega onoga što je loše. Pa mi dnevno imamo 5 puta preispitivanje sa samim sobom. Kako onaj koji 5 puta, dakle, stane pred uzvišenog Allaha i preispituje svoj odnos, kako može činiti dobro? Kako može činiti loše? Takav insan može samo da radi dobro, ako je njegov namaz iskren. I on može vidjeti hoće mu Allah primiti namaz ili neće. Ako si bolji posle namaza, ako si iskreni i radiš dobro, više ustraješ na tome. Budi siguran ako Bog da i nadaj se da ti Allah dželešanuhu primio tvoj namaz. Pitamo se zašto post? La'allakum tattaqun. Da biste bili svjesni Allah. Da bi imali svijest o Allahu, da gradimo našu svijest o tome. Da nije post samo gladovanje, nego je post i očima, post je i uhom i rukama, sve je to post, cijelim svojim tijelom. Odlučiš da neću raditi, dobro, radio sam do sad neko loše, pa nije to previše, nije to veliki grije, ali radio sam ga. Hoću uz Allahu pomoć ovaj Ramazan da se prođem toga. E sad je stvar ovog što smo spominjali na početku, našeg jekina, stvar je našeg ubjeđenja. Koliko mi vjerujemo da kada kažemo neću više to da radi, da će te Allah u tome pomoći, da ćeš ti nastaviti ako bude ustrajati na tome. I sa druge strane, da odlučiš, dobro, nisam do sada toliko učio Kur'an, nisam toliko išao na halke, nisam se toliko družio sa ljudima koji su učeni. Hoću to da u svoju praksu vedem. Normalno, treba da shvatimo kako kaže se, vjera se naslanku uzima. Ne može ništa ni preko noći. I vjera traje 23 objave. I Ramazan traje 30 dana. Da se svaki dan preispituješ, i ti i ja. U godini 365 dana, svaki dan 5 puta dnevno obavljamo namaz. Zašto? Nekada je više. Kada imamo dženaz, kada imamo bajram, kada imamo neke nafile, gdje se dodatno preispitujemo ti ja. Jednostavno sjedimo, stanemo pred gospodara, zavisno ako smo u namazu, stanemo i razmišljamo o tome. Sjedimo na večer u noćima Ramazana. Ne moramo možda i provesti ibadet, u smislu ibadeta da klanjamo noći namaz. Sjedimo, učimo Kur'an i razmišljamo o tome. Razmišljamo jednostavno o svome životu. Razmišljamo kako nam je protekao mjesec Ramazan ovaj, a kako je protekao prošli mjesec Ramazan. Da vidimo ima li pomaka u mom Ramazanu. Pa da povučem liniju i da kažem, aha, sljedeći mjesec Ramazan, ako me Allah počasti, pa bit ću još bolji. Potrudit ću se da budem još bolji ako bude. Zato iskoristimo to, iskoristimo, subhanallah, da se odreknemo jeli, ovi svi grijeha i svi pritisaka koji su svakodnevno oko nas, koji nam se svakodnevno dešavaju. Iskoristimo priliku, dakle, postom. Ako možemo da ostavimo jelo i piće, i ako možemo da ostavimo tjelesno uživanje, a to je opstanak čovjeka na dunjaluku, pa kako da ne možemo da ostavimo loš kofur? Kako da ne možemo da ostavimo laž, prevar i tako dalje? Samo stvar je koliko ćemo sjesti i razmisliti o svemu tome. Onaj koji slijedi svoju strast, zna se gdje mu je mjesto. Allah uzvišeni također u suri Kasas kaže, a zar je iko gore zaluta od onoga koji slijedi svoju strast? Subhanallah. Zar je iko gore zaluta od onog čovjeka koji svoju strast slijedi? Šta god mu njegova strast kaže, on to uradi. Ko mu kaže, te uradi ovo, on odmah uradi. A šta vjernik radi? Vjernik sputava svoju strast. I kada čovjek preseli sa ovog svijeta, njegova duša se oslobodi. Subhanallah. Vraća se svome gospodaru. Cijeli život, ja i ti dušu svoju sputavamo. Ne damo joj da radi ono što je loše. Ali princip naše plemenite vjere jeste da Allah je dao da postoji grije, ali je dao da postoji dobro djelo. Onaj grije koji radiš, ako ga radiš na dozvoljen način, jel tako, imat ćeš za to kaznu. Isto to djelo, ako radiš na dozvoljen način, imat ćeš nagradu. Čovjek koji nije u braku, a koji učini blud, zna se kakva je kazna za blud. Čovjek koji je u braku, a koji spava sa svojom ženom, zna se kako ima nagradu za to. Isto djelo, isti čin, ali za jedno imaš prezir i kaznu, a za drugo imaš nagradu. Subhanallah. Pogledajte kako je Allah tako tanku liniju povukao između toga dvoga. Na nama je šta ćemo od toga da odaberemo.
I zato, još na kraju, htio bih da spomenem također, kada govorimo o postu, govorimo o namazu, da spomenemo te materijalne, o zekat i sadekat u fitr koji ljudi posebno, koji nas veže za mjesec Ramazan. Zašto nam Allah Dželešanu uvijek kada kroz Kur'an spominje jeli, o tome, kada govori o zekat, kada govori o davanju općento, jeli, pomaganju drugih ljudi, davanju sadaku. Jednostavno, Allah Dželešanu ne želi da se mi vežemo za dunjalog. Allah ne želi da mi budemo zaljubljenici u dunjalog. Nego želi da ono što imamo i metka, to nam je Allah Dželešanuhu da posudio nam je. Uzmimo to tako. Allah Dželešanuhu nam je posudio i metak. I mi ga koristimo. Kada ti neko zatraži, ti njemu to proslijedi. Nije tvoje vlasništvo i moje. Jer možeš ga sutra izgubiti. Zato trebamo iskoristiti dakle, priliku da se preispitujemo kroz namaz. Preispitujemo svoj namaz. Preispitujemo svoju vezu sa Allahom. Kroz post posebno. Mi znamo sada, kada bi neko zatvorio mene i tebe u prostoru gdje nikoga nema, kada bi ti rekao dunjaluk je cijeli tvoj, samo se vode napi. Iskren vjernik to nikada ne bi uradio. Iskren vjernik to nikada ne bi uradio. Jer zašto? Jer on ima svijest Allaha. On zna da ga Allah vidi. Da on posti radi Allaha. Da namaz obavljam radi Allaha, ne obavljam ga radi ljudi. Da sam, trudim se da budem iskren radi Allaha. Ne zato što će te neko potačati po ramenu i kazati kako ovaj fin, kako radi dobro, kako iskreno namaz obavlja i tako dalje. Dakle, da budeš iskren radi Allaha. Da dobro koje radiš, radiš radi dobra. Hel jazau al ihsan illa al ihsan, kaže Allah uzvišeni. Zar može nagrada za dobro djelo biti išta osim dobro? Subhanallah. Zato se trebamo potruditi u mjesecu Ramazanu. Jačamo svoju svijest Allah. Da vjerujemo više Allah. Kada nam Allah kaže ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ. To je knjiga u kojoj nikakve sumnje nema. Subhanallah. Pa koliko mi vjerujemo kada Allah kaže udijeli, Allah će desetorostruko vratiti. Uradi dobro djelo, Allah će te desetorostruko nagraditi za to dobro djelo. Subhanallah. I htio bih da završim sa dva kur'anska ajeta koji se također nalaze u suri Kasas. Gdje Allah uzvišeni kaže u 54. i 55. opisivajući kakvi su vjernici. Kako treba vjernici da postupaju. A i tekako mi se svakodnevno nalazimo u iskušenjima koje Allah Dželešanuhu spominje u ovome. Kaže Allah uzvišeni, oni će dobiti dvostruku nagradu, misleći na vjernike. Oni će dobiti dvostruku nagradu zato što trpe i što lijepi im na zlo uzvraćaju. Subhanallah. Oni će dobiti dvostruku nagradu zato kaže što trpe i što lijepim djelom uzvraćaju ono što je zlo. I što od onoga što im mi dajemo, oni udjeljuju. Subhanallah. Od onoga što i mi dajemo, oni udjeljuju. Dakle, ne od onoga što oni posjeduju, što oni imaju, čega se vlasnici. Ne, ne. Ono što ti ja dajem, gospodar uzvišeni, što on daje, mi to samo proslijedimo. A kaže, a kada čuju besmislicu kako, mi bi kazali šuplju priču. Dakle, kaže, od nje se okrenu i reknu, nama naša djela, a vama vaša djela. Mir vama. Salamun alejk. I na kraju Allah uzvišeni završava, mi ne želimo društvo neukih. Mi ne želimo društvo neznalica. Subhanallah. Vidimo koliko nas naša plemenita vjera lijepo odgaja. Na koji način da postupamo. Mi se ne želimo ni s kim da svađamo. Ako možemo na lijep način riješiti situaciju, mi ćemo je riješiti. Ako ne možemo, pogledajte šta kaže. Vama vaša djela, a meni moja djela. Assalamu alaikum. Da se na lijep način nastavimo. Mi ne želimo društvo neuki. Molim Allaha Dželešanuhu da nas On pomogne na putu dobra. Da nas On pomogne da dočekamo ako bude kraj mjeseca Ramazana. Da budemo od onih kojima će se On smilovati, oprostiti grijehe i da budemo od onih sretnih i iskrenih robova i da budemo od onih koji će ovaj Ramazan ako bude promijeniti na bolje. Allahume amin. Ja rabbel alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.